Na predivnom Rabu, otoku bogate povijesti i kulturnih znamenitosti, Klapa Krijanca u svojim njedrima brižljivo čuva svo blago tradicijskog klapskog pjevanja koje baštine od davnina. U Klapi pjeva 7 mladića s otoka Raba, a voditelj im je maestro Sveto Popović. Kada je, zahvaljujući starom zemljopiscu Pseudo Skilkasu, prvi put zazvonilo ime otoka Raba Mentorides, tko je mogao znati da će više od 2000 godina kasnije njime zvoniti klapska pisma. Sedmorica prijatelja znaju svoj cilj očuvati i prenositi mlađim naraštajima predivno dalmatinsko klapsko pjevanje na Rabu. Jasno, sve iz poštovanja i pristojnosti spram tom blagu, od 2014. čini to Klapa Krijanca otok Rab. Njihov voditelj je Sveto Popović. Otvor vilo tu ponistru obradio Krešimir Magdić, čame tude drži Ljubo Stipišić Delmata, Željko Peran. Jedan pljesak molimo za Klapu Krijanca.
Šta me još drži, lijeve ruke, golba morda. Kad si nasidra, dobro su me angorali. Za mene pari mi ne moram se maknut, a svida je više, a svida je više. Od školjarske Šta me još drži